Potrebu zapošljavanja država je prepoznala i tu aktivnost je stavila u vrh svojih prioriteta. Time je Nacionalna služba za zapošljavanje Republike Srbije dobila podstrek i podsticaj za svoje aktivnosti, koje inače redovno sprovodi, iako su u nekom periodu njena uloga manje vidi, rekao je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Republike Srbije Zoran Martinović. Kada su svi programi usmereni na povećanje zapošljavanja, mi moramo da odgovorimo tom zadatku, imajući u vidu da je ipak problem nezaposlenosti jedan od najvećih socijalnih, pa i ekonomskih problema u Srbiji. Ako govorimo generalno o formalnim strateškim dokumentima, mi imamo jednu, tako bih rekao, modernu strategiju zapošljavanja za period od 2011. do 2020. godine, koja je u potpunosti usklađena sa strategijom Evropa 2020, ali ono što piše u tom dokumentu ne mora da znači da je u praksi uvek realno sprovodljivo. Naši prioriteti jesu, dakle, da mi u narednom periodu, a to se čini mi se u ovom trenutku negde i pokazuje u nekom blagom obimu, da, dakle, uspostavimo jedan predvidivi, održivi i konstantan trend rasta zapošljavanja, kako bismo u vrlo kratkom periodu stopu nezaposlenosti spustili na ispod 20% i naravno kako bismo možda u nekom periodu je i prepolovili u odnosu na period kada je strategija pisana, kada je recimo u februaru 2000, odnosno aprilu 2012. godine stopa nezaposlenosti dostigla neku rekordnu brojku od 26%, sada možemo reći da imamo skoro 5% smanjenu stopu prema poslednjoj anketi o radnoj snazi. Po pitanju situacije na tržištu rada u Republici Srbiji, Martinović optimistično kaže da na tržištu rada postoji otrežnjenje koje je u ovom trenutku u manjem obimu, ali blagi porast zaposlenih ipak postoji. Na našoj evidenciji, ako posmatramo samo našu evidenciju, od februara meseca postoji kontinuiran pad broja lica na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da poslednji presek od 1. septembra govori da je 36.000 lica manje na evidenciji Nacionalne službe. To ne znači da je da broj lica se nije povećavao u okviru novog prijavljivanja, ali dakle kada izmerimo i prijavljivanje i zapošljavanje, ukupna brojka je sada po našem mišljenju takva da ukazuje dakle na jedan postepeni pad nezaposlenosti. To govori s druge strane i anketa o radnoj snazi za drugi kvartal koja je izmerila 0,5% smanjenje stope nezaposlenosti. S druge strane, opet ako govorimo paralelno i o broju lica koja se zapošljavaju, u periodu od januara do avgusta ove godine imamo jedno povećanje broja lica koja su se zaposlila, a da su naravno imaju karakter lica na evidenciji Nacionalne službe za 4,2%. Takođe, anketa o radnoj snazi beleži blagi pad porasta nezaposlenosti za 1,3% u drugom kvartalu u odnosu na prvi i to je ono što nam govori da zapravo izlazimo iz jednog procesa koji je bio potpuno negativan kada su u pitanju indikatori na tržištu rada koji su od 2008. do 2012. beležili samo negativne rezultate. Veliki broj nezaposlenih stručnjaka iz oblasti zdravstva imaju šansu da se zaposle u inostranstvu, ali se dovodi u pitanje njihova radno-pravna zaštita, dodao je Martinović. Ako posmatramo procedure koje je neophodno sprovesti da bi se lica angažovali u inostranstvu, u tom smislu možemo reći da su takve procedure uspostavljene na način da one garantuju apsolutnu zaštitu tih lica. Međutim, u praksi se zaista dešava da neke agencije posežu za nekim modalitetima koji predstavljaju kršenje zakona i procedura i da mnoga lica nemaju adekvatnu zaštitu koja su upućena u inostranstvo. Ono što se tiče same nacionalne službe jeste da se tu zaista procedure poštuju, jer mi to radimo u okviru uglavnom potpisanih sporazuma. Moram istaći da je trenutno najznačajniji sporazum koji smo potpisali sa Nemačkom, koji obezbeđuje zapošljavanje 250 lica medicinske struke. Takođe moram reći da mi tu kvotu još uvek nismo ispunili, da negde u ovom trenutku je zaposleno nešto više, odnosno upućeno u inostranstvo nešto više od 80 lica, ali kada govorimo o aktivnosti agencija za posredovanje u zapošljavanju u inostranstvu,
cela 2013. i period 2014. do sada praktično obuhvata negde oko 1000 lica koja su upućena. Povremeno se pojave problemi u njihovom radno-pravnom statusu, ali verujemo da strogim kontrolama i nadzorom nad radom tih agencija, pa po cenu naravno i oduzimanje licenci, može dovesti do jednog značajnog uspostavljena reda i na tom tržištu rada. U Srbiji preko 30% nezaposlenih lica spada u krug nekvalifikovanih ili polukvalifikovanih, dok njih 55% su sa trećim ili četvrtim stepenom stručne spreme. Takvoj kvalifikacijalnoj strukturi radne snage predstoji ozbiljna potreba za edukacijom i dodatnim obukama, zaključuje Martinović.